Na osnovu zakona o uređenju i korišćenju poljoprivrednog zemljišta, sve lokalne samouprave u Srbiji su u obavezi da posle dobijanja saglasnosti na program uređenja i korišćenja poljoprivrednog zemljišta u određenom roku objavi oglas za izdavanje u zakup i na korišćenje državnog poljoprivrednog zemljišta. Grad Pirot je podneo zahtev Ministarstvu poljoprivrede i 21. jula smo dobili saglasnost na formu oglasa. Isti oglas smo 23. jula objavili u Niškim narodnim novinama, objavili na portalu lokalne samouprave i svi lokalni mediji su samo izdali informaciju o ovom oglasu, a ja ću ovom prilikom da dam određene podatke u vezi ovog oglasa. Znači, oglas će trajati do 1. avgusta 2016. godine, do 9 časova. Pravo na konkurisanje po ovom oglasu imaju fizička i pravna lica. Šta je potrebno dokumentaciji? Za fizička lica je potrebno da dostave potvrdu o svom boravištu u protekle 3 godine, što dokazuju sa ličnom kartom ili štampanim izvodom lične karte. Zatim je potrebno dokaz o vlasništvu najmanje polovine hektara, kao i potvrda o aktivnom registrovanom statusu poljoprivrednog gazdinstva za prethodne 3 godine. Za pravna lica potreban je izvod iz Agencije za privredne registre i dokaz da poseduju najmanje 10 hektara zemljište u katastarskoj opštini gde se objavljuje licitacija. U ovom oglasu ukupno će biti objavljeno je ukupno 4081 javno nadmetanja i u zakup će se ponuditi više od 22.700 hektara državnog poljoprivrednog zemljišta. Cena zakupa po hektaru će se kretati od 500 dinara pa do 7.000 dinara. Javno nadmetanje će se održati 1. augusta sa početkom u 10 sati. Mi smo preduzeli sve mere da sva zainteresovana pravna i fizička lica veoma brzo mogu da dobiju potrebnu dokumentaciju i potrebne papire kako bi mogli da konkurišu na ovaj oglas. Znači, pripremili smo formular koji se dobija u uslužnom centru i oni su obavezni da popunjeni formular predaju. On mora da bude zatvoren i da glasi na komisiju za davanje u zakup državnog poljoprivrednog zemljišta i samo takva dokumentacija će se uzimati u obzir. Naravno, učesnici ove licitacije su u obavezi da uplate i 20% od depozita koji je obavezan, a nakon 8 dana od pravosnažnosti ugovora oni će dobiti iz Ministarstva poljoprivrede ugovor koji će se potpisati i kasnije će moći da budu uvedeni u posjed.